Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice, prvaši, srpska, komunistička, bolševička, ruska, kosovska, udbaška, propaganda je jaka u Hrvatskoj. Tako oni prikazuju Hrvate kao genocidni narod. Jasenovac nam stalno spominju, koriste Jasenovac da smo mi zločinci, a Jasenovac je bio radni logor. Izmišljaju milijun žrtava, a oni su pobili u Srbiji, u Beogradu, u logoru Sajmište, sve Židove u Srbiji. Ali to ne postoji. Postoji laž koja kaže da su ustaše zločinci, da su naši djedovi zločinci, da su Hrvati zločinci, a nigdje nema kostiju masovnih gdje su ubili ustaše. Samo ima zločine partizana, komunista. Objavio sam neki dan u logoru Danica, gdje su nakon 6. mjeseca 45. tamo dovođeni i ubijani Hrvati od strane tih velikosrpskih boljševičkih komunističkih snaga. Ali sada želim vam ovog puta reći da imam i nova saznanja, a to je da je monsignor Milovan izjavio da je na Brijunima bila partizanska i komunistička plinska komora. Malo i zna da je na Brijunima bila partizanska komunistička plinska komora na kojoj je likvidirano, ubijeno na tisuće Hrvata. Marko Plejić iz Ciste Velike upućen je iz kaznionice u Lepoglavi 1949. godine na prisilni rad na Brijune. Sa ostalim zatvorenicima, znate što je radio? Raznosio je pepel od ubijenih i spaljenih Hrvata iz palionice. Sve ovo Marko Plejić ispričao je Franji Tuđmanu, a ispričao je onome koji je blizak toj ideologiji partizansko-komunističkoj i normalno da je na kraju završilo onako kako je završilo. Znači, osnovano je povjerenstvo koje je kasnije utvrdilo da je govorio istinu, ali iz viših političkih razloga to se nije dalo u javnost. I to se prešutelo. Pa, i Tuđman je bio partizan, major OZNA-e i obožavatelj Tita. Pa jasno nam je da i on je morao prikrivati zločine onih s kojima je on pripadao. Ali sada jedna bomba, dragi Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, a to je nadzornik na odvajanju pepela i ostalih dijelova ubijenih bio je oficir OZNA-e Milan Čačić. Milan Čačić je otac političara Radomira Čačića. Otac Radomira Čačića, Milan Čačić, je bio oficir OZNA-e i upravo je on tamo sudjelovao u masovnim likvidacijama Hrvata.
Tito, kojeg zapadni povjesničari ubrajaju među 10 najvećih zločinaca u povijesti, turistički vodiči koji vode po Brijunima ga veličaju i dižu da je on bio veliki državnik. A upravo je Tito ljetovao i uživao na Brijunima. A znate tko sada uživa na Brijunima? Znate da samo jedna osoba može biti na Brijunima. A to je onaj koji je za vrijeme Domovinskog rata bio u Srbiji. Rade Šeberžija. On dobi od Hrvatske države iz Ministarstva kulture novac za kulturu, za svoj rad, a onda on tim istim novcem vraća u državni proračun i dobiva bez natječaja Brijune. I onda vojni brod Hrvatske ratne mornarice odvozi i njega i njegove goste, glumce iz Srbije, da uživaju u ljetnim praznicima na Brijunima. Zar to nije tragično i žalosno? To je dokaz ko je u Hrvatskoj na vlasti. To radi Nina Obuljen Koržinek. Ja sam više puta pokušao doći do informacija u vezi Mali Brijuna i Rade Šeberžije, ali ne možete dobiti odgovor. A kada vidim da Ministarstvo kulture financijski pomaže u filmu, srpskom filmu protiv Hrvatske države, onda mi je sve jasno. Onda mora biti i vama sve jasno. Na vlasti su djeca i unuci tih zločinaca koji brane i štite komunizam, bolševizam, veliko srpstvo u Hrvatskoj i financiraju ga. A Hrvate, branitelje, dragovoljce koji su stvarali Hrvatsku državu progone i ne daju da žive. Na razno razne načine. I zato, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, glasate za HDZ, glasajte za Milorada Pupovca, glasate za te komuniste bolševike, ali glasate i za ove ostale oporbene zastupnike. To vam je isto kao da glasali ste za Pupovca ili Plenkovića ili HDZ. Svi oni koji se dolaze u medije i kojima je put u medijima otvoren, to su vam njihovi, zapamtite. Nemojte nasjedati na medije koji rade upravo za njih. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ponovit ću, znači, na Brijunima su ubijali Hrvate nakon 45. godine, spaljivali ih, a oficir OZNE na Brijunima bio je Milan Čačić, otac Radomira Čačića, koji je dužan milijune eura Hrvatskoj državi, ali Hrvatska država protiv njega ne ide sa ovrhom. Ne, on može imati dugove, protiv njega ovrhe ne postoje. Ovrhe postoji samo za male, obične ljude, obične Hrvatice i Hrvate u Hrvatskoj, koji preživljavaju od mjeseca do mjeseca. Dajte, hrvatski narode, probudite se, dajte jedan put, razmislite glavom, zašto ne izlazite na izbore i tako im pomažete, zašto glasate za takve? Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Hrvatsku ćemo vratiti narodu zajedno s Isusom Kristom, Bog i Hrvati za dom spremni.